igrali smo večeras jedan težak i srpljujući meč kod ekipe u Bosne, gubili smo 3-2. Mislim da smo imali svoje šanse da meč dobijemo i sa 3-1, pa čak možda i sa 3-2, mada se cijelo ovaj peti set bili u vođstvu. Nemam šta sa jednim djevojkama, igrali su sve dobro, sve dosta ih je izrotirano u postavi. Uzeli smo taj bod, moramo sad se sredimo, se smirimo i da sutra u jednom terminu isto 3,5 pokušamo da dobijemo Norveško, damo sve od sebe i da se kao najbolji drugoplasirani plasiramo u drugu rundu kvalifikacija za Evropsko prvenstvo.